Ministarka pravde Snežana Malović rekla je obilazeći renoviranu zgradu Petog suda da krivični postupci u Srbiji u buduće ne bi smeli da traju više od godinu dana, a parnični ne duže od dve godine. Dosadašnja praksa pokazala je da su krivični postupci trajali u proseku 5 godina, dok je za parnične postupke taj rok bio mnogo duži, kazala je ministarka Malović. Novom mrežom sudova je došlo do koncentracije broja sudija. Znači, mi sad imamo na nivou jednog suda veći broj sudija. Šta to znači? To znači da će biti pravičnija raspodela predmeta. Tako da upravo ono što je moj kolega Vojkan Simić rekao sad u zgradi Petog suda, znači svaki sudija će biti jednako opterećen. Što znači da će se ročišta približno isto zakazivati. Nama se dešava da u Beogradu ročište u parničnom postupku se zakazuje jednom godišnje, a da, na primjer, u sudu u Arilju se presudi jedan parnični postupak za 3 meseca. Ministarstvo pravde investiralo je i proširenje kapaciteta za rad tužilaštva za ratne zločine i tužilaštva za organizovani kriminal. Svesni smo da je naredna godina, godina koja će biti posvećena velikoj borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, zatim nastavku ili završetku procesuiranja slučajeva ratnih zločina, i ovo je doprinos Ministarstvu pravde koje prema zakonu je obavezno da obezbedi nesmetan rad pravosudnih organa. Renovirani prostor Petog opštinskog suda u Ustaničkoj ulici će od 1. januara postati prvostepeno parnično odeljenje Prvog osnovnog suda u Beogradu. U tom sudu građani Beograda će u buduće rešavati sve parnične postupke, overavati dokumente i moći da dobiju međunarodnu pravnu pomoć. Ministarstvo pravde otvorilo je i call centar preko koga 24 sata građani mogu dobiti sve neophodne informacije o novoj mreži sudova koja počinje da funkcioniše od nove godine.